Kako je saradnja sa vladom Republike Srpske? Pa rekao bih korektno. Šta nam se dešava, odlaze ljudi iz Republike Srpske, iz federacije, boli je briga za to šta traže sebi nekakvu sigurnost. Neke uslove koje nam postavljaju, u stvari, postavljaju kao da nisu svjesni šta se ovdje dešava. Ako neće domaći da investiraju, pa što bi neki stranac došao da investira? Nama treba i visoki predstavnik i Evropska komisija. Zašto ga tjeramo? E, to je ova pitanje politike. Dakle, sad ne kažu da smo izdali, nego da ćemo izdati.